Moja želja i ideja je bila kad sam krenuo sa ovim projektom, sa ovim takmičenjem, da se klinci rođeni 2001. u 2002. godište i mlađi, to jest mlađi pioniri koji se bave košarkom i koji treniraju u košarkačnim klubovima škole košarke u Novom Sadu, vrate na ovaj, tako reći, reprezentativni objekat i da se sva ta deca skupe i da se bave košarkom, da treniraju i da igraju utakmice ovde u Spensu. Nama je veoma drago zbog toga i ujedino i Zlatka što je prepoznao kao Spens, kao partnera i s kojom možemo dugogodišnju saradnju da imamo. Ujedino nadam se da će ovo takmičenje iz godine u godinu biti u sve većem i većem broju.